Fond Milan Jelić je ponovo najboljim studentima iz Republike Srpske koji studiraju na domaćim univerzitetima i univerzitetima u inostranstvu dodijelio stipendije. Ove stipendije treba da im pomognu da uspješno završe svoje studije i na prvom i na drugom i na trećem ciklusu. Ove godine smo imali 130 studenata na prvom ciklusu koji studiraju i u zemlji i u inostranstvu, 6 studenata koji su na drugom ciklusu studija, na master studijima i na trećem ciklusu 11 studenata također koji studiraju u zemlji i inostranstvu. Ono što je važno da vam kažem da su ovo naši najbolji studenti, ona perspektiva budućnosti Republike Srpske, ljudi koji će imati snage, nadam se, da se vrate u Republiku Srpsku, da pomogne ovome društvu i da se sjeti da je ova Republika u jednom trenutku prepoznala njihove kvalitete i vrijednosti, a te kvalitete i stručne kompetencije će Republika Srpska trebati u budućnosti. Tako da očekujem da ovi ljudi, pored toga što će nesumnjivo biti stručnjaci i naučnici u svojim oblastima i sa znanjem su već pokazali zavidne kvalitete, osjete i tu patriotsku dužnost prema našem društvu i Republici Srpskoj i da je u vremenu koje bude dolazilo u 21. vijeku pomognu svojim stručnim kompetencijama i znanjem. Mijenjat ćemo dosta toga, prioriteti su upravo ovo, da najbolji studenti dobiju šansu da se bave naukom. Ja kao univerzitetski nastavnik uvijek ću razgovarati, moja glavna misija je unapređenje kvaliteta visokog obrazovanja, da mi pokažemo ovdje da smo sposobni da pravimo vrhunske kadrove. A Fond Milan Jelić i stipendija Milan Jelić vam pokazuje da naši univerziteti imaju ozbiljne rezultate. Pogledajte ove ljude koji su ovdje, gdje god odu u inostranstvo, na bilo koji ciklu studija, ono pravi ozbiljne rezultate. I to je na ponos Republike Srpske. Ovo je studentska elita. Znači, ova grupa studenata koja su ovdje i koji su dobili stipendiju Fonda Milan Jelić su najbolji studenti i koje Republika Srpska prepoznaje. Tako da visoko obrazovanje u narednom periodu mora da prođe kroz čitav jedan novi sistem prepoznavanja, pre svega naučno-istraživačkog rada, uvezivanje naučno-istraživačkog rada i visokog obrazovanja. To je posebno značajno da unaprijedimo nauku, časopise, da to sve stavimo u jedan zajednički koncept unapređenja fakulteta i univerziteta u Banja Luci. U svakom slučaju, i univerzitet u Banja Luci i univerzitet u Istočnom Sarajevu su dobri i pokazuju ozbiljne rezultate. I to nemojte posmatrati samo kroz kategorizacija visokoškolskih ustanova. Molim vas da to posmatrate i kroz kategorizaciju ovih ljudi koji objavljuju časopise u prestižnim naučnim časopisima. Završio sam osnovne studije prava na našem pravnom fakultetu, a master studije također prava na pravnom fakultetu u Beogradu i jednu godinu proveo na studijskom usavršavanju univerziteta u Beču. Objavio sam oko 10 naučnih radova na 3 strana jezika i nadam se uskoro i prva moja naučna monografija iz oblasti pravnih nauka treba da bude publikovana. Čast je velika kad vas vaša republika, vaša otadžbina finansira. Mi se svi često hvalimo stranim stipendijama koje su prestižne, svakako i mnogo doprinose našem i ličnom i akademskom usavršavanju, ali ipak kad vas vaša republika prepozna, to je ono što ministar kaže, da vas obavezuje. Obavezuje da radimo više, da radimo bolje, a ova pomoć nije simbolična. Ovo je ozbiljna financijska podrška koja će meni na mojim doktorskim studijama biti ozbiljan izvor prihoda kako bi finansirao neka moja istraživanja iz oblasti pravnih nauka i buduće doktorske disertacije koju budem pisao. Trenutno sam zaposlen na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Banjoj Luci. Tu sam završio i prva dva ciklusa studija sa prosjecima 9,5 i 10,0. Na studijskom programu Agrarna ekonomija i ruralni razvoj. Nakon toga sam se opredijelio za upis studija u inostranstvu, odnosno na Univerzitetu u Mariboru. Tamo sam trenutno druga godina i evo ostvario sam prosjek 10.0 isto tako. Objavio sam 15 naučnih radova u kategorisanim domaćim i inostranim naučnim časopisima. Od toga su neki čak i radovi sa impact faktorom. Šta mi znači ova stipendija? Pa znači mi prije svega financijsku pomoć da mogu da platim svoje financijske obaveze vezane za doktorat. Prije svega to je školarina koja je uveliko veća u inostranstvu u odnosu na stipendije kod nas, odnosno školarine kod nas. Također odlasci na moj univerzitet u Mariboru, plaćanje objave određenih radova i tako dalje.
A pored toga imam i ovu moralnu satisfakciju, naravno. Prije nekoliko dana sam dobio plaketu Svetog Stefana, to znači da je država ipak, odnosno naša republika, prepoznala rad moj u prethodnim godinama, konkretno 20 godina evo, učenja. Iz tog razloga evo, iskoristio bih priliku da se zahvalim predsjedniku i vladi Republike Srpske, kao i resornom ministru gospodinu Budimiru i Ministarstvu za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo i fondu dr. Milan Jelić, što su prepoznali ovaj vid podrške da je jako bitan za naše domaće studente.